Bijeljinu je danas potresla vijest koja nas navodi na pitanje u kakvom mi to društvu živimo. U naselju Pet jezera ispred kuće Milana Bujinovića, samostalnog odbornika koji se priključio Narodnom frontu u Gradskoj skupštini Bijeljina, pronađena je neeksplodirana bomba. Kako smo saznali na licu mjesta, Bujinovićev sin potukao se sa grupom mladića iz Ugljevika ispred jednog kluba u Bijeljini. Pratili su ga do njegove kuće i poslije izvjesnog vremena su ga zvali da izađe i kako saznajemo, jedan od mladića iz te grupe uperio je pušku u Bujinovićevog sina, a drugi je bacio bombu u dvorište koja na sreću nije eksplodirala. Iz policijske uprave Bijeljina saopšteno je da su od građana dobili prijavu da je na području Bijeljine došlo do upotrebe vatrenog oružja u više navrata, kao i da je bačena eksplozivna naprava koja nije aktivirana. U poslijepodnevnim časovima oba lica koja su osumnjičena za napad pronađena su i uhapšena, saopštili su iz policije. O svemu je obaviještena nadležni tužilac i u toku je istraga. Ovim povodom oglasila se i predsjednica Narodnog fronta Jelena Trivić, koja je osudila napad na porodicu odbornika te stranke i zatražila od nadležnih organa da do kraja rasvijetle ovaj slučaj i privedu one koji su ovo uradili licu pravde.